Meni je drago što smo danas razgovarali sa predstavnicima Ministarstva poljoprivrede i sa predstavnikom Ministarstva prosvete. Izrazili smo nameru da se Pirot dalje razvija u ovim oblastima. Mi izdvajamo značajna sredstva za razvoj poljoprivrede i imamo dobru saradnju sa ministarstvom, ali mi je posebno drago što sam od predstavnika i državnog sekretara Ministarstva prosvete čuo još jednom jasno opredeljenu nameru ministarstva da podrži inicijativu grada Pirota o osnivanju fakulteta organizacionih nauka u Pirotu, odnosno tipa tog fakulteta u okviru univerziteta u Nišu, jer je to inicijativa koja će sigurno preporediti Pirot u narednom periodu. To je istorijska odluka. Ja se veoma radujem toj inicijativi i veoma sam rešen da to isteramo do kraja. Uz pomoć države to ćemo i uraditi. O daljem ulaganjem u infrastrukturu ćemo pričati sa, kažem, posle izbora o novom budžetu. Sigurno da imamo projekte vezano i za renoviranje gimnazije, kao što znate, za izgradnju fizikulturne sale u dvorištu škole Mladost, ali i mnoge druge škole koje su u našoj nadležnosti se renoviraju iz gradskog budžeta. Mi, da vas podsetim, izdvajamo 56 miliona dinara godišnje, ali sa Ministarstvom poljoprivrede smo radili na tome da Pirot dobije sertifikate o geografskoj oznaci porekla za peglanu kobasicu, za ćilim i za kačkavalj i nastavit ćemo sigurno saradnju u ovim oblastima.